Sredinom jula opština Šid raspisala je javni poziv za sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji porodičnih kuća i stanova, a danas su izabrani korisnici, njih 30-oro, potpisali trojne ugovore sa predsjednikom opštine Šid i 5 privrednika izvođača radova. Udeo sredstava podsticaja iznosi maksimalno 50% od vrednosti ukupne investicije sa PDV-om. Opština Šid je ove godine potpisala sa resornim ministarstvom ugovore o podsticanju energetske efikasnosti. Zahvaljujemo se predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću kao i resornom ministarstvu što je opštini Šid prepoznalo iskrenog partnera i energetsku efikasnu opštinu. Bilo je prijavljeno 97 domaćinstava, od toga je 30 domaćinstava dobilo po 3 mere za energetsku efikasnost. Iznos je 4 miliona dinara, od toga je 800 hiljada dinara ostavljeno za solarne panele koje će biti raspisane u toku sljedeće nedelje. Komisija za realizaciju mera energetske efikasnosti na teritoriji opštine Šid imala je obiman posao kako bi izabrala krajnje korisnike za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova, s obzirom da se na konkurs javilo 97 domaćinstava. Od tog broja 77 je bilo zainteresovano za sanaciju prozora i vrata, 14 za termičku izolaciju, a 4 za kotlove na gas. Podneo sam zahtev za gasni kotao, s obzirom da svakim danom sam sve stariji, problem je da se grejem kao do sada na ugalj i drva, pa da pripremim, što se kaže, za ove penzionerske dane da mi bude lakšo, te sam se opredelio za gasni kotao. Dobio sam 50% od vrednosti, što znači 85.000 dinara za gasni kotao i za još mrežu, za poboljšanje mreže 29.000. Učestvovala sam vam prvi put ove godine za mere energetske sanacije što se tiče stolarije, odnosno PVC prozora, zamena stolarije na kući. Uspela sam da ostvarim 50% donacije države, ako tako mogu da kažem, i vrlo sam zadovoljna što se ovakve mere sprovode i u našoj opštini. Ovog puta sredstva su dodeljena po 3 osnova: za unapređenje termičkog omotača, termotehničkih instalacija i ugradnje solarnih kolektora za centralnu pripremu potrošne tople vode na teritoriji opštine Šid za 2022. godinu. Mi imamo 7 korisnika. U kom vremenskom periodu mislite da ćete uspjeti da odradite ovaj posao? Pa ja mislim da ćemo u roku uspjeti da uradimo, samo u zavisnosti od vremenskih uslova. Ako budu loši dani, onda ćemo morati se prolongirati samo zbog loših vremenskih uslova, ako ne budu dozvoljavali da se odrade poslovi. I da nam kažete koji posao je u pitanju konkretno? PVC stolarija, ugradnja i montaža stolarije. I koji kvalitet će dobiti ovi ljudi? Pa, kako da kažem, zadovoljavajući kvalitet. Kvalitet je nemački je profil, šestokomorni profil. Ukupno planirana sredstva koje opština zajedno sa sredstvima Uprave za podsticanje i unapređenje energetske efikasnosti dodeljuje putem ovog konkursa iznose 4 miliona dinara.